U narednom periodu u opštini Lučani počeće da se primenjuje praksa odvajanja otpada u domaćinstvima, takozvani suvi otpad, to jest papir, plastika i metal, kroz program primarna selekcija komunalnog otpada. U saradnji Ministarstva zaštite životne sredine i vlade Švedske opštini su juče donirani kamion smećar, kante i kontejneri. Predstavnici IKP Komunalac Lučani u narednom periodu će kontaktirati građane i nešto više ih upoznati sa svime navedenim u nadi da će zajedno unaprediti stanje komunalnih higijena u opštini, navodi se u saopštenju Uprave javno-komunalnog preduzeća Komunalac Lučani.